tu negdje do... Dosti glupiće, tvrdak, amigo, šta ću? Nemamo za žilet, amigo. Totalni raspad kasičnog sistema, ono, metla teška. Pa šta ću? Ide dalje, borim se, pa šta ću? Domžale Koper, tri više gola u fiksu. I dole, sistem sad ide 4-5 i 6-6. Lila, Aston Villa, duja amigo na Engleze, ono, nemila. Fiorentina, Viktorija iz Plzena, 2-3 gola. Me totalno boli kurac, ko će tu dobio, ono. Roma, Milan, isto amigo, 2-3 gola. 2-3 gola, zajebana utakmica u Rimu. Olimpik, Marseille, Benfica, jedinica ko Dubaji. West Ham, Leverkusen, amigo, ove švabe su pijane, ono. Udriću ja niksta Čekićare, amigo, nemilo. Jedan niks na West Ham na Čekićare. I Fenerbahče, Olimpijakos, 2-3 gola. Prvi par, Domžale, Koper, 3 više u fiksu, a dole 4-5 i 6-6. Idemo, amigo, udri podlogu, sutra kreće oštro.